Iza ove ograde raste drvo prijateljstva Rusije i Sjedinjenih američkih država posađeno 2015. kada su se odnosi dveju zemalja već dosta pogoršali. Odnosi dveju država su, međutim, postali nikad gori, što je priznao i ruski predsjednik Vladimir Putin. Mi smo se nadali da će Donald Trump pokušati da poboljša odnose sa Rusijom, kao što je obećao američkom narodu, ali su te nade bile prilično skromne. A sada vidimo da je Donald Trump samo po zakonu predsjednik, ali to u suštini nije. Donald Trump nije opravdao nade Rusije da će omekšati sankcije ili rešiti posljednji ukaz Obame po kome je iz SAD-a izbačeno 35 ruskih diplomata, a ostalima u diplomatskoj misiji zabranjeno korišćenje letnjikovca. Kada je pak Trump potpisao nove oštrije sankcije, Rusija je odgovorila. Do 1. septembra Amerika bi morala da opozove 755 zaposlenih u diplomatskoj misiji u Rusiji. Sjedinjene američke države treba da zvanično odgovore na predlog Rusije u određenom vremenskom roku. Mi u skladu sa tim čekamo zvaničan odgovor. O tome se više puta govorilo u okviru naših diplomatskih kontakata. I pored stalnih izjava ruskih zvaničnika o antiruskoj histeriji na zapadu, o tome da američke vlasti rešavaju unutrašnje probleme optužujući Rusiju za mešanje u izbore, Zaharova ističe da je Rusija spremna na saradnju i da nije ona ta koja je ometa. Nismo zatvorili vrata za njih ni kada su se prema nama otvoreno ponašali kao grubijani. Dobar primjer je izbacivanje ruskih diplomata u decembru i blokiranje našeg vlasništva na teritoriji SAD-a. Nismo emotivno reagovali i nismo odgovorili. Dali smo više od pola godine Americi da se to reguliše. Nova administracija nije učinila ništa. Bila je to maksimalna pauza u reakciji da bi se dala mogućnost da se sa konfrontacije pređe na saradnju. U medijima su se pojavile spekulacije kako bi SAD mogla da odgovori zatvaranjem jednog ruskog konzulata ili dodatnim ograničavanjem kretanja ruskih diplomata. Rusija obećava da ni jedno ni drugo neće ostati bez odgovora. Čime će se završiti bitka diplomatama, za sada je samo na nivou nagađanja.